Ljubitelji klizanja u Čačku će i ove godine moći da uživaju na klizalištu Sportskog centra Mladost. Direktor Sportskog centra Aco Jakovljević kaže da su obavljene sve potrebne pripreme za početak klizališne sezone, koje će ove godine početi nešto ranije, pre školskog raspusta, obzirom da je zima poranila u odnosu na ranije godine. I očekujemo veoma veliki ovaj broj posetilaca. Tim pre što od početka rada klizališta cena korišćenja termina koji traje 90 minuta se nije menjala i ona i ove godine iznosi 150 dinara. Termini su kao i do sada, počinju u prvi termin je od 12 sati, drugi termin je od 14, treći je od 16 i četvrti termin je od 18. Između termina je pola sata pauza kada se priprema led i vrši promjena grupa. Pozivamo naše sugrađane da iskoriste priliku da se i ove godine u što većem broju posete klizalište, pre svega da budu pažljivi prema sebi i prema drugima, tako da klizalište bude prijatno i da u najlepšem ostane u njihovom sećanju za ovom zimskom raspustu. Klizaljke se uzimaju besplatno uz neki identifikacioni dokument. Održavanje leda, kako kaže direktor Sportskog centra Mladost, obavlja firma Alfaco, tako da nema bojazni zbog nešto viših temperatura najavljenih za naredne dane. Klizalište će raditi najverovatnije do 1. februara, zavisno od vremenskih uslova.